Evropska komisija i uopšte evropska filozofija i kultura ne dozvoljavaju da se procesi integracije odvijaju van socijalnog dijaloga, odnosno da to onda ne daje pune kapacitete državi koje pristupa i da je to neprihvatljivo za Evropsku komisiju, ali je neprihvatljivo i za državu, jer će mnogo brže ići ako putuje uz konsultacije socijalnih partnera, mnogo brže prelaziti taj put nego sama kad bi išla.